Znamo da ljeti kako raste temperatura zraka, svima nam se šire krvne žile, pa onda je logično da i taj arterijski tlak pada. On može i jače pasti kod osoba, pogotovo kada piju lijekove protiv visokog tlaka i u starijih osoba. Nažalost, pokazalo se da te promjene krvnog tlaka uslijed promjene vanjske temperature se dešavaju danju, ali ne i noću. Dakle, osobe onda mogu imati paradoksalni porast arterijskog tlaka. Zapravo, od silnog stresa, znojenja, gubitka tekućine može doći i do porasta tlaka i ljeti. Tako da ne savjetujemo prekidanje antihipertenzivne terapije u tim slučajevima, nego modifikaciju eventualno lijekovima ili razdiobu lijekova u različita doba dana. Što se tiče rizika uslijed pada tlaka ljeti osobito, najviše nas je strah za osobe fragilne, znači one koji su ili stari ili kronično bolesni, koji imaju druge komorbiditete. Strah nas je padova, lomova kukova, omaglica, udaraca u glavu, ali i pogoršanja recimo bubrežne funkcije uslijed pada tlaka i dehidracije, može doći i do značajnih odstupanja od normalnih laboratorijskih nalaza u onih koji su za to predisponirani. Zato se redovito savjetuje slušanje onih biometeoroloških savjeta i sprečavanje izlaganja kroničnih bolesnika i starijih osoba visokim temperaturama ili izlaženje iz kuće u najvrućija doba dana. Tijekom ljeta svakako je najvažnije dovoljan unos tekućine, ali imamo dostupno mnogo voća i povrća koje nam olakšava i mršavljenje i pridržavanje tih zdravih navika ljeti lakše nego zimi. Zapravo, neki ljudi misle ako im pada tlak da je onda dobro da pojedu recimo žlicu soli ili nešto, što je apsolutno krivo. Dakle, to preopterećenje solju može imati samo bumerang efekt, da onda naprosto po noći osobito ili drugi dan tek osoba ima nekakav skok tlaka ili, ne daj Bože, hipertenzivnu krizu, što je možda i životno ugrožavajuća opasnost.